Ne zatvarajte vrata Allahovi milosti i spasa. Ono što često zaokuplja moju misao jeste pitanje koje je Aisha radijallahu anhu uputila poslaniku sallallahu alihi veselem kada je rekla: Allahov poslaniće, Ibn Đudan je još u vrijeme džahilijeta, to jest predislamskog doba, bio čovjek koji je održavao rodbinske veze i hranio siromahe. Pa hoće li imati koristi od toga? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odgovorio je: neće, jer on nikada u svom životu nije rekao: gospodaru, oprosti mi grijehe na sudnjem danu. Hadis bilježi Muslim. Da je taj Ibn Đudan ikada u životu barem jedan put rekao: gospodaru, oprosti mi grijehe na sudnjem danu, postojala bi realna mogućnost da mu budu od koristi njegova mnogobrojna humana djela. Ovu konstataciju potvrđuje i priča o Beduinu koji je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahov poslaniće, obavijesti me o onome što nam Allah naređuje. Nakon što ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio i upoznao sa islamskim propisima i obavezama, Beduin je rekao: tako mi Allaha, neću ništa dodavati niti oduzimati na ovo što si rekao. Tada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: spašen je ako bude iskren, ili ući će u džennet ako bude iskren u onome što je rekao. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Ko posvjedoči da nema Boga osim Allaha, njega vatra neće pržiti. Ovim želim kazati da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem štitio čast muslimana u svakoj situaciji, pa i na taj način što je, ukoliko bi neko pričao o mahanama i nedostacima nekog muslimana, govorio: zar nije posvjedočio da nema Boga osim Allaha, kao što je na primjer u priči koju prenosi Utban ibn Malik. Naime, muslimani su optužili nekog čovjeka za licemjerstvo, pa su željeli da ga Muhammed sallallahu alihi veselem proklinje u svojoj dovi, ne bi li ga stiglo zlo i nesreća. Muhammed sallallahu alihi veselem upitao ih je: zar on nije posvjedočio da nema Boga osim Allaha i da sam ja Allahov poslanik? Odgovorili su: on je to posvjedočio samo jezikom, a u njegovom srcu je licemjerstvo. Na to im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko god posvjedoči da nema drugog Boga osim Allaha i da sam ja Allahov poslanik, on neće ući u vatru i neće kušati njenu patnju. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Pa zašto onda mi pretjerujemo u postavljanju ograda i barijera, u zatvaranju vrata Allahove milosti? Zašto činimo ostvarenje spasa na sudnjem danu nemogućim za one ljude koji još uvijek tumaraju kroz život i kojima strasti dominiraju i upravljaju? Jer dava je jedan izrazito ljudski proces koji bi ljudsku jedinku sa svim njenim osobenostima i karakteristikama postepeno trebao voditi ka savršenstvu. Stoga uvijek moramo imati na umu ambijent u kojem ljudi žive, stepen napretka društva, kao što trebamo poznavati ideje i običaje koji preovladavaju u određenom vremenu ili mjestu i davetsko djelovanje prilagoditi tome. Na to nas podstiču riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem upućene Muazu ibn Džebelu, koji se spremao da ide u Jemen kao daja: ti ideš među sljedbenike knjige Ehlul Kitab i prvo u šta ih trebaš pozvati jeste da posvjedoče da nema Boga osim Allaha
i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik. Ako ti se odazovu, obavijesti ih da im je Allah naredio klanjanje 5 namaza u toku dana. Ako ti se odazovu, obavijesti ih da im je Allah naredio davanje zekata iz njihovih imetaka i njegovo izdvajanje u korist siromaha. Ako poslušaju, onda uzmi od njih zekat, ali se čuvaj da im uzimaš njihov najvrijedniji imetak. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Na ovaj način Muhammed sallallahu alejhi ve sellem upozorava nas da trebamo razumjeti prirodu ljudi koje pozivamo u islam, njihove vjerske, kulturne i ekonomske prilike i stanja. Sve širi krug pripadnika islama danas, mnogobrojnost njihovih pravaca, nemogućnost uspostavljanja jednoobraznog sistema ponašanja i obrazovanja, a da ne govorimo o otvorenosti utjecaja medija i društvenih mreža, te pravoj drami i trvenjima među narodima, ukazuju na potrebu približavanja ljudima od strane onih koji pozivaju u islam i poticanje iskre dobra u njihovim dušama, bez obzira koliko ona bila neznatna, te otvaranje vrata i puteva dobročinstva, ali istovremeno i uzimanje u obzir njihove slabe motiviranosti i mnoštva izazova koji ih odvraćaju od istine. Potrebno je znati da će čovjek slabih ambicija i motivacije, kada pred sobom vidi planinu, njene neravnine, mnoštvo zamki i prepreka, zbog kojih noga poklizne i zbog kojih se iznalac zbuni i zaluta, možda će se odlučiti da se povuče i prije nego utrka počne. Međutim, ako takvog usmjerava razborit i mudar daja, onda će on kod njega potaknuti i probuditi samopouzdanje, navest će ga da napravi prvi korak i uvjeri ga da će svaki naredni korak biti lakši. Ubijedit će ga da su mnogi ljudi prije njega također smatrali da nemaju snage i sposobnosti da pređu taj put, ali su krenuli i prešli. Ubijedit će ga da Allahova dobrota i milost prate one koji se odluče krenuti putem istine. Nakon takvog pristupa, vjerovatno će se i on odlučiti da krene tim putem. Ukoliko se to desi, on će se licem u lice suočiti sa preprekama i to postupno, jer prepreke ne dolaze odjednom, a svaku teškoću prati olakšanje, kao što dolazi u hadisu od Ebu Hurejre u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pomoć sa nebesa se spušta u onom obimu kolike su poteškoće i iskušenja. I onda čovjek odjednom primijeti kako je prevalio veliki dio puta, kako se polahko ali sigurno penje ka cilju. Stekao je iskustvo, izgradio je veze sa ljudima i sklopio mnoga prijateljstva. U njegovoj duši se učvrstila ljubav prema dobru i dobročinstvu koja ga je odvratila od puta propasti i koja ga stalno podstiče i poziva na ustrajnost i odlučnost. Možda na to aludiraju riječi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kada je govorio o vajzu i propovjedniku koji se nalazi u čovjekovom srcu: olakšavajte, a ne otežavajte. Hoće li se daja uhvatiti za ovo uže i olakšavati ljudima hod kroz dunjalučka bespuća, te poticati njihove ambicije i motivirati ih da ustraju na putu dobra
ili će nastaviti da ih odbija od tog puta, uveličavajući njegove poteškoće, prepreke i izazove, kao da im želi reći: ko nije potpuno odlučan i ko ne posjeduje jaku volju i snažnu ličnost, on ne treba ni kročiti tim putem. Zar Imam Šafija nije govorio: idite ka Allahu, makar posrtali i padali, i ne čekajte ozdravljenje, jer je čekanje potpunog ozdravljenja gubljenje vremena. Hoće reći, ako ste se vratili u okrilje Islama i počeli, na primjer, klanjati namaz, ali niste uvijek isto prisutni u namazu, neka vas šeitan nipošto ne navede da ostavite namaz i da posumnjate u sebe i svoju iskrenost. Idite naprijed u svakom stanju i ne posustajte, bez obzira na poteškoće i prepreke na putu. Zar poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije oporučio Muazu ibn Džebelu i Ebu Musi el-Ešariju, kada ih je poslao u Jemen, kao daje: olakšavajte, a ne otežavajte, obveseljavajte, a ne rastjerujte. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Naredio je olakšavanje, a zabranio njegovu suprotnost. Naredio je obveseljavanje i ohrabrivanje, a zabranio ono što će ljude udaljiti i rastjerati. Daja treba da otvori vrata i ukaže na put Islama onima koji njime žele ići, da postiče ljude na činjenje dobra, da im pomogne da istinski osjećaju pripadnost Islamu i da osnaže vezu sa svojim gospodarom, pa makar opet griješili i zapadali u stanje nemarnosti. Jer svako vrijeme ima svoje metode i stil prilagođen univerzalnoj božanskoj uputi, ali i kompatibilan sa datim trenutkom i inovacijama u njemu. I uvijek treba davati prioritet aspektu milosti, ljubavi, blagosti, dobrote i ohrabrivanja, jer je to temelj islamskog šerijata. Ljubav je ispred straha i nade, a to se posebno potvrđuje u stanju nemarnog odnosa ljudi prema vjeri. Dava je divna imansko-naučna opskrba koju Allah daje kome hoće, pa zašto da postavljamo ogradu između Allahove vjere i ljudi? Zašto da mi provjeravamo identitet onih koje pozivamo i zašto da im otežavamo ulazak u Allahovu vjeru? Zar Islam nije Allahova milost koja obuhvata sve, i zar nije bolje da imamo lijepo mišljenje o ljudima, a da krivnju, odnosno samo krivnju, ostavimo njima samima? Molim Allaha Đelešanuhu da nam grijehe oprosti, da nas uputi na pravi put, da nam podari svaki hajr i dobro. Tekst je napisao dr. Selman El Aude, preveo i prilagodio Abdusamed Nasuf Bušatlić. Tekst je preuzet sa portala saf.ba.